120 sekundi. Televizije Banat. Moje ime je Marija Trišić, ovo su vesti za petak, 6. decembar. Velika akcija sadnje drveća u Vršcu nastavljena je danas. Nova stabla posađena su u seoskim parkovima u Pavlišu i Izbištu, u Vlajkovcu na kanalu Dunav-Tisa-Dunav i u osnovnoj školi Mladost u Vršcu, a pošumljavanje će se u narednim danima nastaviti u svim naseljenim mestima. Predstavnici grada obišli su danas i radove na izgradnji pecaroške rampe za osobe sa invaliditetom u Vlajkovcu. Akcija sadnje drveća u Plandištu održat će se u ponedeljak u 12 sati, a u njoj će pored javnih funkcionera učestvovati i sportisti sa teritorije opštine Plandište. Komisija za komasaciju za katastarske opštine Vlajkovac, Uljma i Izbište obaveštava učesnike da su pregledne karte građevinskog reona ovih naseljenih mesta izložene na javni uvid u prostorijama mesnih zajednica i na internet stranici grada Vršca. Primedbe se u naredne dve nedelje podnose u pismenoj formi. Juče je završena i faza privremene primopredaje zemljišta i objekata iz komasacione mase, a učesnici komasacije dužni su da uberu sve plodove na starom posjedu u roku od 8 dana. Književna opština Vršac sutra od 17 časova u svečanom salonu Narodnog pozorišta Sterija 9. put organizuje manifestaciju Dani Petru Krdua. Ove godine manifestacija će se odvijati pod sloganom Bilingvalnost kao šansa. Sutra od 19 časova u Kulturnom centru Vršac biće održan koncert Hora Slavista uz glasove iz raznih gradova Srbije, Republike Srpske i dalekog Sibira. Od 20 časova ansambl Nas teatra izvešće u Narodnom pozorištu Sterija komediju Svetozar III. Za vikend umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabijom kišom, u nedelju uz delimično razvedravanje. Jutarnja i dnevna temperatura biće u postepenom porastu. O ovim i ostalim vestima opširnije u dnevniku. Hvala na pažnji. 120 sekundi. Televizije Banat.